Završeni su sajmovi, dva bitna sajma za nas, turističku organizaciju i mi sa našim skromnim ljudskim resursima smo, nekako trudimo se uvijek da pokrijemo one sajmovi koji su interesantni za turističku organizaciju, za naš grad i za ono čime se bavimo. Jedna ekipa je bila na sajmu etnohrane i piće u Beogradu, sajm je trajao od 23. do 26. A druga ekipa je bila na sajmu, međunarodnom sajmu turizma i seoskog turizma u Kragujevcu od 24. do 26. Cilj našeg nastupa na sajmu u Kragujevcu jeste promocija seoskih turističkih domaćinstva, najava naredne sezone, promocija vaučera besplatnih i sl. Ali i naš novi objekat u ponudi, odnosno promocija sportsko-rekreativnog centra, tačnije planinarskog doma Dojkinci i ono što sam objekat nudi tokom naredne godine. I mogu da vam kažem da su interesovanja bila i očekivana i ona opravdana, tako da uz to u Kragujevcu smo inače najavljivali manifestacije koje će nas čekati u 2017. godini, počev prvo od sajma Pirotske peglane. Sajam etnohrane i piće u Beogradu takođe je jako bitan za nas, jer su naši lokalni brendovi se nekako zasnivaju na etnotrpezi i hrani, jako prepoznatljivi, što im je takođe posebno drago i tu smo više vremena iskoristili za najavu, pre svega sajma Pirotske peglane, 21. i 22. januar, ali i Dani gljiva i festival staroplaninskih jela, festival Sirikačka valja i niz manjih manifestacija koje će se dešavati tokom naredne godine. I kada pogledamo konkretno za sajam etnohrane i pića, sećam se i prve godine mog odlaska na sajmu i 2011. i 2012. godine, da su ljudi, kada objašnjavate šta je Pirotska peglana kobasica, kako se proizvodi, kakav ukus ima, bili malo sumnjičavi, dok je sad taj se trend promenio, ljudi znaju i šta je Pirotska peglana kobasica, i čiji je to brend, i kad je sajam Pirotske peglane najavili dolazak, tako da kažem, imali smo i sastanak sa nekim drugim partnerima oko izlagača koji će se naći na festivalu Sirikačka valja, na sajmu peglane, neke nove vinarije, neke nove mlekare, tako da mislim da smo napravili odličnu saradnju, dobar potez i završili, odnosno, promociju i prezentaciju naše grada i ono čime se mi bavimo. Već koliko ovog vikenda bit ćete u Somboru, je li tako? Tako je, Sombor na neki način bratski grad, grada Pirota. Posjetit ćemo festival Ravan grad, to je festival Sirikačka valja, opet u potrazi za novim partnerima koji će se naći na našoj manifestaciji i sajmovima, da pozovemo naše prijatelji iz grada Sombora da budu gosti na našoj manifestaciji. Kažem da uspostavimo tu saradnju jer nas vezuje pirotski ćilim i staparski ćilim sa jedne strane, lemeški kulen i pirotska peglana kobasica sa druge strane i somborski sir i pirotski kačkavalje sa treće. Tako da, naši brendovi su slični brendovima grada Sombora i eto, uspostavili smo tu saradnju. Inače, postoje još mnogi vidovi saradnje preko nacionalne tkačke kolonije, ministarstava, ambasada koje su uključene, tako da mislim da je to takođe dobar potez, a za Pirot odličan način da se prezentuje, da nastupi na sajmu i da na neki način otvori tržište Vojvodine za sve naše manifestacije. I samo da se ukratko vratimo sajmu peglane kobasice, ako se ne varam, do danas je bilo prijavljivanje svih onih koji su zainteresovani. Tako je, prijavljivanje je krenulo od prošlog utorka do danas, do 28. do 14. sati, negde oko 40. prijave imamo do sada, što nam je bio cilj. Toliko će biti i maksimum prijave. Sada nam sleda odabir onih koji će se naći na sajmu, priprema loga manifestacije gde ćemo promovisati upravo proizvode koji će se naći, za koje mi odgovaramo, odnosno što se tiče bezbednosti i neke niz aktivnosti oko javnih ličnosti koji će se pojaviti na sajmu, organizacija, zatim poziv za izlagača suvenira i drugih proizvoda, tako da ulazimo u taj neki period što veće medijske najave i prezentacije, odnosno promocije sajma koji će uslediti 21. i 22. januara.